Uvaženi gledalci, ovo je Dnevnik, informativna emisija Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Galip Gecić, ovo su događaji dana. Tabuti sa posmrtnim ostacima 30.000 Srebrenice stigli su u Potočare, gdje će sutra biti održana dženaza. U Novom Pazaru organizovan mit na temu razvoj start-up kompanija. Upis studenata u prvu godinu studija počinje sutra i traje do 15. jula. Narodna biblioteka Dositej Obradović otvorila je ljetnu čitaonu u Gradskom parku za sve ljubitelje knjiga. Ekipa Novog Pazara postigla je najveći uspjeh na 58. nosi igrama u Kolašinu. Dnevnik započinjemo sjećanjem na tragične događaje iz genocida 11. jula 1995. godine, koji je agresor počinio nad Bošnjacima i u Srebrenici. I nakon 23 godine od tog događaja, još uvijek se pronalaze ostaci tijela nevino ubijenih iz masovnih grobnica. Tabuti sa posmrtnim ostacima, 30 šehida, stigli su u Potočare, gde će biti smješteni do sutrašnje komemoracije i pokopa. Ovi tabuti sadrže pretežno nepotpune skeletne ostatke, što je razlog zbog kojeg su porodice godinama odbijale dati pristanak za njihov pokop. Organizovano iz Novog Pazara, građani i politički kor obaviće dženazu u Potočarima. Prijave za putovanje do Potočara i dalje traju. Građani se mogu prijaviti u prostorijama Sandžačke demokratske partije u ulici Stevana Nemanje. Kao i prethodnih godina, preduzeće Gradska groblja u Visokom nakon identifikacije priprema žrtve za ukop i šalje prema Potočarima. Svake godine za porodice preživjelih to je povratak u period koji im je trajno obilježio i promijenio živote. Svake godine isto, sve se isto vraća, sve se slike Srebrenice 95. i dešavanja od 5. jula do 19. se vraćaju sa ovim kamionom i u ovom kamionu leže ljudi koji sam 95. gledao uznezvjerene, ostavljene, izdane, prodane. Sad i vraćam na mjesto odakle su krenuli iz Potočara, iz Srebrenice. Na tom putu građani ih ispraćaju cvijećem, suzama i molitvama, a zvaničnici koji su se okupili pred zgradom BiH predsjedništva da odaju poštu žrtvama poručuju ne smije se ponoviti. Posvećen sam tome da pomognem svima koji osjećaju da pravda do njih ne dolazi. Pozivam sve odgovorne u zemlji da razumiju da ovo nije vrijeme za igranje, ovo je vrijeme da se bude konstruktivan. Ako postoji mjesto gdje vi i mi možemo shvatiti zašto međunarodna zajednica mora pokazati odgovornost u ovoj zemlji, to je danas i u utorak u Srebrenici. Selimović, Sabahudi. Do utorka će se porodice opraštati od svojih najmilijih. U Potočarima su dočekali tabute i prvi put ih dodirnuli u hali akumulatora, mjestu gdje su se brojne porodice posljednji put i vidjele. Kad je on došao ovdje u Potočare s majkom i tu je odvojen od majke, i od tad nisam znao više ništa za njega. Među ovim žrtvama četiri su maloljetnika. Jedan od njih, Semir Đozić, ubijen je u 17. godini. Pronađen je samo dio njegovih kostiju. Brata su pronašli 2002. godine, kamenci. Znači nije kompletno tijelo, pola ga ima, znači ovako, vjerovatno kako je bager, pola zakačio i lobanje nema. Samo dvije žrtve ove godine će biti ukopane kompletirani skeletnih ostataka. Tabuti svih 30 ostaće u fabrici akumulatora do sutra u podne, kada se u Potočarima očekuje dolazak učesnika Marša Mira, ultramaratonaca iz Vukovara i bajkera iz gotovo svih dijelova svijeta. Nakon toga će biti preneseni na Musalu u okviru memorijalnog centra Potočari, gdje će porodice žrtava dobiti priliku da provedu posljednje trenutke uz ostatke svojih najmilijih prije dženaze i ukopa u utorak. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Potočari. Sutrašnji program Radio Televizije Novi Pazar u kompletu će biti posvećen ovom krvavom danu. Građani Novog Pazara suosjećaju se sa rodbinom, komšijama i prijateljima stradalim u Srebrenici. Kažu da ono što se dogodilo u Potočarima nikada ne smije da se zaboravi, ali građani i institucije u ovom gradu su uz porodice žrtava genocida. Tako je godinama.
Mnogi Novopazarci krenuće put Potočara, tako je svake godine. I oni koji ostaju sete se 11. jula, ali i mimo tog datuma, srebreničkih žrtava. Bosna je naše gnjezdo, Srebrenica je za mene i za ove Bošnjake u Sandžaku. Što kažu rod i majka. Mnogo je važno da se ljudi odavde solidarišu, jer to je naš narod, to je isti narod koji je mi ovde, jer to moglo svakom da se desi i mi smo najbolji naši se solidarisali i ovaj trg što je za majke Srebrenice i naš gradonačelnik je u stalnom kontaktu sa majkama Srebrenice. I da nismo jedan narod, jednostavno pitanje empatije opšte ljudske, da se desilo nešto tog tipa, znači da se desi genocid u samoj našoj jeli, tu blizini, i da mi samim tim pokazujemo, to je najmanje što jedan čovjek može da uradi. To moramo mi da pamtimo. Ne moramo se osvetiti srpskom narodu u celini, ali rukovodstvu države Srbije i Jugoslavije nikad oprostiti nećemo. Ništa drugo nema, pobijeni narod, nevini narod. I treba praštati, ali ne zaboravljati to, jer to je stvarno bio genocid koji svetskih razmera. Tako da, ne daj Bože nikom da se ponovi i tom solidarnošću ćemo da pomognemo i da utičemo da se to više nigde ne desi. Znači, to nije stvar ni... sad se to naravno proveliča i stvara se priča da se time kao proglašava srpski narod genocid, što je sasvim jedna potpuna besmislica. Čak suprotno, na ovaj način se briše kolektivna krivica sa jednog naroda i prebacuje se na pojedinca, na one koji su to izvršavali, a ne niti narod, niti u ime kog naroda, jer on nije ni tražio dozvolu od tog naroda pa da on radi to u ime njihova. Žalim za svakom žrtvu, bez razlike koja je, odakle, šta je. Za mene je žrtva. Građani Novog Pazara pozdravljaju sve inicijative gradske uprave. Kažu da je plato nazvan po rahmetlika Tidži Mehmedović, predsjednici udruženja Majke Srebrenice, odlična ideja, jer ovaj grad ne dozvoljava da se zaborave žrtve, ali ni hrabrost i požrtvovanost žena koje se godinama bore za pravdu. Ovaj spomenik postavljen je u oktobru 2018. godine. Grad Novi Pazar želi da pošalje poruku da nikada neće zaboraviti rahmetlika Tidžu, žrtve Srebrenice i sve žrtve koji su nevino stradali tokom ratova u bivšoj Jugoslaviji. A grad Novi Pazar može biti primjer svima kako se zajednički može živjeti vekovima u jednoj multietničkoj sredini, ali ovom prilikom želim i da poručim majkama Srebrenice da pored svojih rođaka, prijatelja, imaju u sebe i grad Novi Pazar i građane Novog Pazara. U Potočarima je otvoren centar za starija lica Hatidža Mehmedović. U projektu vrednom 2,3 miliona eura i izgradnji kuća u kojima će biti smeštene majke Srebrenice, učestvovao je i grad Novi Pazar. Nama je velika podrška i ne moramo se nikad zafoliti, niti moramo vratiti ono što nam je učinio Novi Pazar. I naš noćelnik, on je naš sada noćelnik koji vaš. I mi mu se zafaljujemo puno, ne moramo mu se zafaljiti ni na čemu, puno mu se zafaljujemo kad je ovo sve učinio za nas. A za sve što nam čini, da ga Allah nagrodi svojom nagradom i da mu da ode sve što je najbolje, a i vama, i vi ste svi uz nas, nije samo. Majke Srebrenice su često bile gošće gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca. Osjećam se i tužno. I drago mi je što nismo ostavljene i zaboravljene. Drago mi je zbog rahmetli moje Hatidže koja je bila moja predsjednica od 2002. naše udruženje Srebreničke majke djeluje i veoma, veoma sam uzbuđena. Drago mi, rekla sam, zbog tog što je neko spoznuo, a taj neko gradonačelnik kome sam do neba zahvalna. Sretali su se i tokom Ramazana na zajedničkim iftarima. Ovo stvarno, ovo nismo doživjeli. Ne znam, mi smo bili prošle godine i toliki smo otišli sa punim utiscima. A prvi čovjek ovog grada sa svojim saradnicima svake godine 11. jula je u Memorijalnom centru Potočari.
U Novom Pazaru održan je meet up o razvoju start-up kompanija na primjeru Q3ANT. Osnivač Marko Krečković i VC investitor Borut Rismel govorili su o izazovima u stvaranju ovakve kompanije. Domaćin događaja bio je profesor Šemsudin Plojović, koordinator inovacionog centra start-upa Novi Pazar. Osnivač Quanta Marko Krečković predstavio je prisutnima sve izazove u stvaranju jedne ovakve kompanije i rekao da je proizvod prvenstveno namenjen dizajnerima, a da je ipak izastajala tehnologija. Krečković je naglasio da je sa ekipom sa kojom sarađuje i sa kojom je dosta radio na dizajnu i programiranju došao do produkta koji danas koriste mnogi dizajneri i naglasio da su izazovi bili zaista veliki. Pa dosta je bilo izazova sad ako bi gledali na neke, ajde kažem, Ja volim da kažem da je ono gdje god smo mogli pogrešimo, napravili smo neku grešku koja nas je naučila nečemu, ali to je startup. U suštini izazovi su različiti, ali i put razvoja startupa je nešto drugačiji nego klasične kompanije. U suštini kada krenemo i gledamo iz tehnologije, postoji dva načina. Možemo raditi neke projekte klijentski, a možemo ići u razvoj sopstvenog proizvoda koji onda nudimo na tržištu. Ali svi koji se bave tehnologijom u nekom momentu požele da krenu ovaj drugi put, koji realno bude dosta kreativniji, ali izazovniji. Ali na kraju rezultat mislim da je značajniji u smislu nekog svog produkta. Jedan od koordinatora na razvoju kompanije, Borut Rismal, također kaže da su izazovi veliki i upoređuje ih kao izazove u sportu. To su ozbiljni ovi izazovi kao u sportu, gdje treba svaki dan trening i nastojati da se rezultati poboljšavaju. Onda kad se trči brzo, onda da se nastoji da se sadrži ta kondicija. Tako da ima dosta zajedničko sa sportom i to je baš sreća što profesor Plojović zna to iz prve ruke. Profesor Šemsudin Plojović kaže da preduslova da bi jedan preduzetnik ušao u jednu ovakvu priču ima više. Jedan je, na primjer, prvo mora da poznajete to što radite i kaže Brian Lockwood, jedan od naših savjetnika, kaže ne postoji dobar proizvod koji su razvili loši developeri. Znači, pre svega potrebno da imate to domensko znanje, a onda i da vas neko provuče kroz tu biznis priču. Jer startup se razlikuje od malog preduzeća, zato što malo preduzeće raste malo po malo i cilj je da dugoročno posluje i da ima profit, a startup je cilj da brzo napreduje, da se brzo širi i da na kraju možda čak neko otkupi to od velikih preduzeća. Tako da to su neki koncepti koji su nama prilično nepoznati i dešavalo se da krenemo, ali ne znamo tačno tim tokom. Danas je ova priča da svim, pre svega iz Novog Pazara, okolnih opština, koji su danas tu, koji se interesuju za ovaj deo, približimo to kako ide iz realne strane. Državni univerzitet u Novom Pazaru sutra započinje upis u prvu godinu studija, a proces će trajati do subote 15. jula. Nakon toga će biti objavljen broj preostalih slobodnih mjesta za upis u septembru. Konkursom je planirano upisati 730 studenata u prvu godinu akademskih studija, pri čemu će oko 70% njih biti obuhvaćeno državnim finansiranjem. Pošto se završi upis kandidata koji su, zahvaljujući rezultatima sa prijemnih ispita i bodovima iz srednje škole, u ovom roku prešli prag za budžet ili samofinansiranje, bit će poznato koliko je mjesta popunjeno, a koliko je ostalo za septembarski upisni rok. Međutim, prema broju kandidata koji su stekli dovoljan broj bodova, postoji mogućnost da u ovom upisnom roku budu zauzeta sva slobodna mjesta na studijskim programima. Arhitektura, građevinarstvo, softversko inženjerstvo, farmacija, psihologija, vaspitač u predškolskim ustanovama, engleski jezik i književnost, sport i fizičko vaspitanje, rehabilitacija, poslovna informatika i zdravstvena nega. Prilikom upisa kandidati podnose originalna dokumenta, svedočanstva sva četiri razreda srednje škole, diplomu o položenom završnom, odnosno maturskom ispitu, izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o državljanstvu i dve fotografije. Konkursom je predviđeno da se u prvu godinu osnovnih studija na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru upiše 730 studenata, od kojih će se o trošku države školovati oko 70%.
Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru ove godine nudi ljetnu čitaonu na otvorenom. Posjetioci mogu čitati knjige iz biblioteke i dobiti knjigu na poklon. Iskoristite priliku da uživate u čitanju na svežem vazduhu i proširite svoju kućnu biblioteku. Diplomirani pravnik Mehmed Ali Arifović u čitaonici na otvorenom priprema pravosudni ispit. Odgovara mu, kaže, prirodni ambijent u kojem se, kako ističe, bolje uči. Smatram da je dosta lepše učiti na otvorenom prostoru iz razloga što veći broj ljudi na zatvorenom prostoru, manji broj kiselnika, koncentracije i ovako na prostoru kao što je ovaj gdje je zelenilo, dolazimo do toga da se opuštamo, ne osjećamo umor na način na koji bi osjetili to u zatvorenim prostorijama, već mislim da je relaksirajuće. Ako samo pogledamo zgradu biblioteke, lokaciju, okruženje i sam ambijent, nije teško razumeti nastanak ideje o otvaranju letnje čitaonice. Ona trenutno ima 16 mesta sa nekoliko poklon naslova. Otvorena je svakim danom, pa i vikendom. Novi Pazar ima najlepšu biblioteku, možda i na svijetu. Postoje biblioteke koje su daleko bolje opremljenije, bolje tehnički uređene, ali ovakva biblioteka koja liči na jedan zamak, na jedan dvorac, ne postoji sigurno u svijetu. Pored ove biblioteke, mi sada imamo i ovaj gradski park koji je sigurno jedan od najlepših u celoj Srbiji. U trendu sa tim, skladu sa tim, mi smo odlučili da korisnicima pružimo još jednu uslugu našim studentima i svim drugim građanima, to je čitaona na otvorenom. Letnja čitaona sa 16 mesta je opremljena, tako da je mogu koristiti celog dana studenti i korisnici. Mogu to činiti subotom i nedeljom i u ovom, da kažem, jednom bajkovitom predelu, prepunom knjiga. To je jedan ambijent koji oni zaista zaslužuju i koji zaista zaslužuje grad Novi Pazar. Osim čitaonice na otvorenom, u toku je i osavremenjivanje čitaonice unutar zgrade biblioteke. Uz podršku Ministarstva kulture obezbeđeno je 16 laptop računara za korisnike. I to će biti jedan sasvim novi, drugačiji, savremeni ambijent u kojem će oni moći da koriste taj najbrži internet koji postoji i da koriste sve ono što je potrebno za njihove potrebe i za njihovo studiranje ili naučne radove. Pored toga, biblioteka priprema i jedan bibliobus koji smo također dobili sredstvima Ministarstva kulture. Bibliobus će uskoro krenuti u obilazak udaljenih naselja kako bi knjiga bila dostupnija svim čitaocima, ma gde živeli, kaže Rebronja. A već naredne nedelje biblioteka organizuje zavičajne noći. U okviru te manifestacije bit će predstavljeno književno stvaralaštvo 5 zavičajnih pisaca. Po svemu sudeći, kulturno leto pred nama je obećavajuće. Sportisti Novog Pazara sveukupno su pobjednici 58. međuopštinskih sportskih igara održanih u Kolašinu. U znak zahvalnosti i priznanja za postignuti rezultat, najuspješnije u generalnom plasmanu primio je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Gradonačelnik od sportista zlatna medalja kao suvenir sa 58. međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Od gradonačelnika svim sportistima čestitke na rezultatima i uspehu koji su ostvarili, ali i na tome što su na veličanstven način predstavili svoj grad uz obećanje da će se u njih i sportsku infrastrukturu i dalje ulagati. Još jedan veliki uspeh novopazarskih sportista koji su postigli na međurepubličkim omladinskim sportskim igrama gdje je učestvovalo 29 opština iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, da je Novi Pazar u ekipnom zauzeo prvo mesto kako u muškoj konkurenciji, tako i u ženskoj, da smo imali najbolje takmičara ovih igara, Aldin Čatović koji je oborio rekord na 1500 metara star 22 godine i stvarno ovo su samo rezultat ulaganja u sport lokalne samouprave prethodnih generacija, upravo ovaj rezultat nije sigurno slučajan, tako da naši sportisti nastavljaju da nas raduju svojim rezultatima i svojim uspjesima i stvarno oni su, kao što uvijek kažem, najbolji ambasadori našeg grada i naše zemlje.
ovi rezultati nas obavezuju. Kažem, nastavit ćemo sigurno da dalje ulažemo u sportsku infrastrukturu, u razvoj kadrova, u razvoj sporta. Atletičar Aldin Ćatović najbolji je sportista ovogodišnjih MOSI. Prvo da se zahvalim gradu Novom Pazaru, zadovoljna sam odlično. Po prvi put trčim MOSI igre, kao najmlađi takmičar izašao sam na stazi da predstavljam svoj grad. Uspao sam da istrčim 1500 metara 3:48:19, oborivši rekord Darka Radomirovića, da je bio jedan jako dobar trkač i ovo je istorijski rekord. Zadovoljan učinkom i ostvarenim rezultatima bio je i atletski trener Rifat Ziljkić. Istorijski uspjeh grada Novog Pazara da na strani bude ekipni pobednik. Što se tiče atletike, mi smo doveli faktički najbolju ekipu, osvojili smo preko 12-13 medalja, od toga najbolji muški sportista je Aldin Ćatović, obarajući rekord Darka Radomirovića, pre toga Darko je borio moj lični rekord sa 3:48:19, što je svetski vredan rezultat u toj kategoriji. Žal je samo što i ženska naša takmičarka Simović Teodora samo igrom slučaja nije najbolji sportista, ali evo, mi smo uspjeli da skupimo najviše bodova i da doprinesemo da grad Novi Pazar u regionu ovom našem bude najuspješniji. Dva zlata doneli su Novom Pazaru odbojkaši. Mi odbojkaši smo dali svoj doprinos, osvojili smo dva zlata u bičoleju i običnoj odbojci. I malo pre sam saznao i tu informaciju, smo mi jedini kolektivni sport koji je doneo dva zlata, tako da mi je to posebno drago kao odbojkaš. Doprinos sveukupnoj pobjedi u ženskoj konkurenciji dale su i odbojkašice Novog Pazara. Nismo uspjeli da dođemo do neke medalje, falilo nam je par poena u meču protiv Užica koji smo izgubili, to nam je jedini poraz na MOS igrama, gdje u grupi nismo uspjeli da dođemo do tog prvog mesta. Ali što se tiče same igre, što se tiče samog odnosa prema utakmicama, generalno ponašanja svih odbojkašica i koje su igrale veliku odbojku i koje su igrale odbojku na pesku, ja sam i više nego zadovoljan. Karate reprezentacija grada okitila se brojnim medaljama. Karate sport je osvojio 8 medalja i dosta smo reprezentovali naš grad i treba da budemo svi ponosni što se danas i u narednim danima priča o uspjehu Novog Pazara u cijelom regionu. Srebrni su bili šahisti Novog Pazara koji tradicionalno daju veliki doprinos učešću na međuopštinskim omladinskim sportskim igrama. U jednoj vrlo neizvesnoj borbi do praktično posljednje kola i posljednjeg poteza nije se znao konačan plasman što se tiče šahovske ekipe, ali na kraju ipak smo uspjeli u zadnjem kolu ubedljivim rezultatom da pobedimo Priboj 5,5 pola i da osvojimo srebrnu medalju. Nažalost, zlatna nam je zbog nekih nesrećnih okolnosti izmakla, ali sport je to, nadamo se iduće godine da će biti bolje. Udruženim snagama, za što bolji plasman sportista iz Novog Pazara, napore i doprinos dali su Novopazarska ustanova za sport i Sportski savez. Ovo je jedan veliki istorijski rezultat za amaterski sport u našem gradu. Znamo da su MOSI igre možda i najmasovnija organizacija u regionu, a pored 29 opština i gradova, kada ostvarite prvo mesto u ženskoj i muškoj konkurenciji i sve ukupno i čak pojedinac naš iz atletskog kluba Aldin Ćatović obori rekord star 22 godine. Nema tu mnogo šta da se komentariše. Posebno nam je drago da su naši sportisti predstavljali naš grad u najboljem svetlu. Želim da kažem da su naši sportisti jedna gospoda koja je na adekvatan način prezentovala i predstavila kakvi su ljudi iz Novog Pazara, da su svi to primetili i pohvatili kako na sportskim borilištima, tako i van sportskih borilišta. Ovim putem želim da se zahvalim našim sportistima što su branili boje grada Novog Pazara i dali puni doprinos u osvajanju ovog sjajnog plasmana za naš grad. Sportski savez Novog Pazara je sigurno dao ogroman doprinos da naši sportisti ostvare fantastičan rezultat u Kolašinu. U sveukupnom plasmanu bili smo zaista superiorni, osvojili smo prvo mjesto kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji. Naš zadatak je bio da selektujemo ekipu u svim mogućim sportovima, što smo to i ostvarili, da pored toga obezbedimo zaista našim sportistima fantastične uslove, kako smještaja, tako i prevoza, i zajedno s ustanovom za sport i podrškom grada Novog Pazara uspjeli smo da ostvarimo sve to što smo zacrtali i evo rezultat je da smo sveukupni pobednici na MOSI 58. MOSI igrama u Kolašinu, kako u muškoj tako i ženskoj konkurenciji. Užice će naredne godine biti domaćin međuopštinskih omladinskih sportskih igara.
Sledi podsjećanje na događaje iz večerašnjeg dnevnika. Tabuti sa posmrtnim ostacima 30 šehida Srebrenice stigli su u Potočare, gdje će sutra biti održana dženaza. U Novom Pazaru organizovan mit na temu razvoj start-up kompanija. Upis studenata u prvu godinu studija počinje sutra i traje do 15. jula. Narodna biblioteka Dositej Obradović otvorila je ljetnu čitaonu u Gradskom parku za sve ljubitelje knjiga. Ekipa Novog Pazara postigla je najveći uspjeh na 58. nosi igrama u Kolašinu. I nakon 20 dana da napomenem da će temperature sutra biti u intervalu od 16 do 31 stepen. Za kraj dnevnika, poštovani gledalci, još jednom podsjećanje da će radio televizija Novi Pazar sutra, 11. jula, kompletan program posvetiti danu žalosti. I još jedna napomena, prijave za putovanje do Potočara i dalje traju. Građani koji žele da upute dovu i klanjaju dženazu mogu se večeras prijaviti u prostorijama Sandžačke demokratske partije u ulici Stevana Nemanje u Novom Pazaru. Sutra tokom dana priče iz Srebrenice donosit će naša koleginica Selma Ljajić. Toliko za ovo izdanje dnevnika.